U okviru priprema za predstojeći prolični deo prvenstva Prve lige Srbije, ekipa fudbalskog kluba Radnički sastaće se sa ekipom Morava Corion i odigraće poslednju pripremnu utakmicu. Susret je zakazan za nedelju 4. marta sa početkom u 13 sati na gradskom stadionu. Inače, prvenstvo Prve lige Srbije počinje 10. marta kada se u 16. kolu Radnički sastaje sa ekipom Temnić iz Varvarina. U 20. kolu druge muške lige ekipa košarkaškog kluba Pirot gostuje ekipi Konstantin u Nišu. Susret je zakazan za danas sa početkom u 20 sati i 30 minuta. U 13. kolu Super B rukometne lige rukometašice Pirota dočekuju ekipu Vrbasa. Susret je zakazan za sutra sa početkom od 18 sati u sportskoj hali Kej. U 14. kolu prve futsal lige klub malog futbala Pirot danas gostuje ekipi Jastrepca u Blacu. Utakmica se igra od 19 sati. Seniorke gimnazijalca u 17. kolu druge ženske lige Srbije Jug grupa B gostuju u Trsteniku istoimenoj ekipi. Utakmica se igra u subotu od 19 sati. 7. i 8. kolo festivalskog dela mini-maxi lige biće održano ovog vikenda. U subotu 3. marta i nedelju 4. marta od 10 sati na programu su po tri utakmice.